Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez na poziv predsjednika opštine danas je posjetio Staru Pazovu i tom prilikom uručio ugovor o finansiranju sportskog projekta osnovne škole Hero Janko Čmelik. Visina sredstava je 461.000 dinara i bit će utrošena striktno po konkursu za unapređenje nastave fizičkog vaspitanja u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik, znači za kupovinu opreme za fizičko vaspitanje. Sekretar Batez je istakao da je ova podrška u skladu sa prioritetima Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Mi preko konkursa za opremanje, adaptaciju, sanaciju sportske infrastrukture akcenat stavljamo na škole i na školski sport koja je i baza vrhunskog sporta, a pre svega da stvorimo uslove deci za kvalitetnu nastavu fizičkog vaspitanja zbog njihovog pravilnog rasta i razvoja, a posle naravno i da ih usmerimo prema sportu, prema njihovim afinitetima i da im pružimo što bolju ponudu. Ono što stvarno sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da je opština Stara Pazova jedna od opština koja izdvaja značajna sredstva iz budžeta za sport, da jako vodi računa o tome da ravnomerno na teritoriji cele opštine vodi računa o sportskoj infrastrukturi i o razvoju sporta. Batez je u razgovoru sa načelnikom za sport opštinske uprave Veliborom Katićem i pomoćnicom predsjednika opštine Marinom Savić naveo i to da će resorni sekretarijat i dalje biti na raspolaganju za podršku u realizaciji sportskih projekata kako u ovoj, tako i u ostalim opštinama u Vojvodini. Osnovna škola Čmelik je četvrta škola sa teritorije Staropazovačke opštine kojoj su dodeljena finansijska sredstva od Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu u ovoj godini.